Zbog obimnosti radova i vremena potrebnog za pripremu, poslovi na remontu bloka B2 u termoelektrani Kostolac B podeljeni su u dva dela. Prva faza počela je 1. juna 2010. završena 26. februara 2011. godine. U završnici revitalizacija bloka B2 u termoelektrani Kostolac B nalazilo se na gradilištu oko 700 radnika iz nekoliko domaćih i stranih preduzeća, koji su zajedno sa privrednim društvom termoelektrani Kopovi Kostolac radili ovaj obiman posao. Inače je više od 1500 radnika i izvođača radilo na drugoj fazi revitalizacije. Na današnjoj svečanosti o značaju postignutog najpre je govorio direktor privrednog društva termoelektrane i Kopovi Kostolac Dragan Jovanović. Blok radi prosečnom neto snagom od 311 megavata. Dobili smo novih 66 megavata električne snage. Na godišnjem nivou planiramo da to bude angažovanje od 7000 sati godišnje sa produženjem na 150.000 sati životnog veka, očekujemo da godišnji benefit samo od porasta snage, po sadašnjim transfernim ekonomskim odnosima u EPS-u, za Kostolac bude prirast prihoda od 13 miliona evra. Za EPS će to biti na nivou cene koja se obezbeđuje na pragu distribucije. Sa završetkom druge faze, a to je danas, očekujemo da će se stabilizovati ovi benefiti koji imamo i da ćemo blok moći sledećih 150.000 sati da vozimo na ovakav način. I na kraju želim da kažem da je finansiranje ovog bloka delom vršeno iz kreditnog aranžmana sa kineskom državnom bankom, odnosno Exim bankom, i da je to jedan vrlo specifičan aranžman. I mislim da je jedinstven po tome da iz jednog državnog kredita se finansira domaći posao u kome ne učestvuje zemlja davala 100 kredita, niti bilo koja, uslovno rečeno, druga inostrana velika kompanija. Mi smo iz kineskog kredita na bazi ugovora koji smo ranije sklopili sa Exim bankom obezbedili 64 miliona dolara. Od toga smo do sada angažovali 58 miliona. Sa uplatom iz sledećeg povlačenja koju očekujemo za 5-6 dana, to će biti 58 miliona dolara i ostajemo onih čuvenih 10% po ugovoru sa čijom realizacijom treba da stignemo do 64 miliona. Nakon direktora Jovanovića prisutne je pozdravio i Aca Marković, predsednik Upravnog odbora Elektroprivrede Srbije, koji je između ostalog kazao: električna energija u ova tri dana će povećati svoju potrošnju, u Srbiji za ceo Dunav 1, ceo Đerdap 1. Znači, Đerdap 1 ovih dana pravi 14 miliona, toliko će u Srbiji porasti potrošnja u naredna tri dana. I ja se šalim i kažem da građani Srbije i privreda Srbije ukazuju visoko poverenje Elektroprivredi Srbije. Naravno, Elektroprivreda Srbije uspešno odgovara na to poverenje. Da kažem samo nekoliko rečenica. Mi smo kao Elektroprivreda ušli u zimski period sa sadržajem akumulacija koje su na bilansnom nivou i sa dve strateške akumulacije. Mi danas u pivi RH je Bajna Bašta, koji su iznad bilansa, imaju negdje oko 380 miliona kilovat časova, garantuju sigurnost funkcionisanja sistema, plus naše deponije uglja su negdje na bilansu, tako da i snabdevanje ugljem će biti uredno za potrebe termoelektrana, a prosto jedno jezikom brojski, to ovi koji se bave ugljem bolje znaju od mene, ako ja budem pogrešio, imaće priliku da me ispravlja tek kad završim, dnevno našim kosovim mostovima na termoelektranama prođe između 120 i 130 hiljada tona uglja. To treba proizvesti, preneti, sagoreti i od toga napraviti električnu energiju. I zato je ulaganje u Elektroprivredu važna stvar da bi održali stabilnost sistema. Moram još da kažem da će Elektroprivreda Srbije do kraja godine proizvesti blizu 35 milijardi kilovat časova, što je, i skoro će ispuniti bilans, jer je hidrologija i dalje u prvom delu godine bila slabija, što je za jedan privredni sistem izuzetno važan rezultat. I svi ekonomisti danas u poslednje vreme priznaju da je proizvodnja ključna stvar. I retka je grana u Srbiji kao Elektroprivreda koja bilansne obaveze proizvodi ima ovako visoku proizvodnju. I samo na kraju da kažem, kao što je rekao direktor Dragan Jovanović, mi smatramo da osim razvoja
distributivne mreže, kvaliteta snabdevanja potrošača, prenosne mreže koje drži Elektromreža Srbije, naravno proizvodnje uglja u našim kopovima, koje mora da bude svake godine na nivou 36 miliona tona, na ovoj lokaciji možemo najbrže, kao što reče direktor, da napravimo novi blok i da povećamo proizvodnju uglja sa 9 na 12 miliona tona. Zašto možemo? Pa ovde imamo sve. Imamo ugalj, koji lako može da se otkrije i eksploatiše. Imamo prenosnu mrežu 400 kilovoltnu vezu sa Đerdapom, Beograd 8 i Pančevom. Imamo rashladnu vodu. Imamo, znači, sve postrojenja i, naravno, imamo sredstva na koje možda računamo i kao ključni resurs imamo ljude koji će znati to da izvedu. I domaća, naša privreda i ljudi koji rade u elektrani. I zato vam još jednom čestitam. Hvala vam. Potom je značaj investicije i ono što će ona doprineti elektroenergetskom sistemu Srbije, istakao premijer Ivica Dačić. Sinhronizacija bloka je bila poslednja faza u revitalizaciji, koja je ukupno trajala 17 meseci. Na njoj je radilo blizu 3.500 radnika. Ugrađeno je više od 2.280 tona opreme i materijala. U revitalizaciju bloka B2 ukupno je uloženo više od 90 miliona evra. Želim naravno da istaknem i da je termoelektrana Kostolac posle prve faze revitalizacije oborila sve rekorde u proizvodnji električne energije. Sistemu EPS-a isporučeno je čak 6,2 milijarde kilovat časova električne energije, što je najbolji dokaz o kvalitetu i izvedenih radova i uopšte o važnosti ovog jednog sistema kao što je termoelektrana Kostolac. Čestitam vam, naravno, završene poslove. Pozivam vas da nastavite ove planirane aktivnosti kako bismo u narednih nekoliko godina mogli da otvorimo i nove kapacitete. Naravno, želim vam da proizvedete dovoljnu količinu električne energije i za privredu i za građane. U jednom trenutku, govoreći o ozbiljnosti u radu ljudi koji su na čelu republičkih javnih preduzeća, Dačić je skrenuo sa teme energetike, podstaknut onim što je video na srpskim putevima dolazeći iz Beograda. Apsolutno neće biti tolerisanja bilo kakvih grešaka koje su posledica nemara. Došao sam sada putem. Nije očišćen. To, zar neko misli da građani Srbije treba da budu robovi i žrtve nesavesnog rukovođenja firme? Upozoravam sve, svi će biti smenjeni ko ne obavlja svoj zadatak. Govorim i o elektroenergetskim preduzećima. Srbija mora da ima struje. Mora da ima gasa. Putevi moraju da se čiste. Pa ne nalazimo se mi u Sibiru. Zar će građani da provode po 10 sati na putevima? Odluke moraju da se donose brzo. Pa da li je neko u ovoj zemlji doneo težu odluku od mene da uđe u dijalog sa Tačijem? Pa tako i treba donositi odluke. Zabraniti prolaz kamionima. Jel to mora da se čeka da neko to naredi? Svako ima da radi svoj posao. Koga ne radi, neće više biti na tom mestu i tačka. Inače, u revitalizaciju bloka B2 ukupno je uloženo više od 90 miliona evra. Isti poslovi biće urađeni i na bloku B1 2014. godine.